Zapratite kanal i ostanite u toku sa novim vestima. Vidovdan, jedan od najvažnijih datuma u srpskoj istoriji, uvek je bio vrijeme kada se simbolično ispoljavaju snažni društveni i politički tokovi. Ove godine, 2025, upravo na ovaj dan najavljeni su masovni protesti i blokade u Beogradu, koji su izazvali veliku pažnju i u javnosti i u medijima. Ovi protesti predstavljaju izražaj nezadovoljstva velikog dela građana, pre svega mladih i studentskih organizacija, aktualnim političkim stanjem u zemlji. Centralni zahtev demonstranata jeste raspisivanje vanrednih parlamentarnih izbora, uz kritiku na račun aktualne vlasti koja, kako kažu, ne ostvaruje obećanja vezana za demokratiju, transparentnost i ekonomski razvoj. Protesti su organizovani od strane nekoliko studentskih grupa okupljenih oko pokreta poznatog kao Studenti u blokadi, koji su, koristeći se društvenim mrežama i direktnim kontaktima sa studentima širom Srbije, pozvali na okupljanje i blokadu ključnih saobraćajnih tačaka u Beogradu. Najavljene su blokade Mostarske petlje, Gazele, kao i centralnih ulica u glavnom gradu, uz plan da šatori budu postavljeni na tim mestima i da protesti traju dok se zahtevi ne ispune. Ovakav oblik protesta i borbe za političke promjene podsjeća na brojne primere iz regiona, ali i Evrope, gde studenti i mladi koriste ulicu kao sredstvo političkog izraza. Reakcije vlasti na ove najave nisu izostale. Predsjednica vlade Ana Brnabić javno je upozorila na mogućnost nasilnih incidenata tokom protesta, navodeći da su neki od organizatora navodno planirali napade na studente i druge nasilne akcije, što je izazvalo dodatnu tenziju. Istovremeno, Srpska napredna stranka organizovala je kontraskup istog dana u Beogradu, sa ciljem da jasno stavi do znanja da podržava aktualnu vlast i njenu politiku, što je dodatno produbilo podele u srpskom društvu i stvorilo atmosferu političke polarizacije. U senci protesta pojavili su se brojni skandali koji su dodatno zapalili javnu raspravu. Jedan od najozbiljnijih skandala predstavlja video minus snimak koji je procureo na internetu, a u kojem se navodno vidi visoko pozicionirani političar kako putem telefona vrši ucenu nad svojim kolegom, tražeći podršku za određene političke odluke pod pretnjom javnog diskreditovanja i izbacivanja iz stranke. Ovaj snimak je izazvao buru reakcija i dodatno uzburkao političku scenu, jer je jasno ukazao na prisustvo korupcije i političkih pritisaka čak i u samom vrhu vlasti. Iako je političar u pitanju odbacio autentičnost snimka i najavio pravne korake, ovaj incident je poslužio kao gorivo za nezadovoljne građane i proteste. Pored toga, u medijima se pojavilo nekoliko optužbi da iza protesta stoje strane sile i nevladine organizacije sa ciljem da destabilizuju Srbiju i dovedu do promjene vlasti po njihovim interesima. Ove tvrdnje nisu potvrđene, ali su izazvale dodatne podele među građanima. Organizatori protesta kategorički negiraju bilo kakvu spoljnu umešanost i ističu da se radi o iskrenom i domaćem pokretu koji se bori za promjene u zemlji. Dodatnu kontroverzu izazvala je i tvrdnja predsjednice vlade da su neki učesnici protesta planirali nasilne akcije, što su organizatori odbacili kao pokušaj diskreditacije i zastrašivanja. Oni ističu da su protesti mirni i demokratski, te da je nasilje u interesu samo onih koji žele da obezvrede njihove zahteve. Ova razmena optužbi dovela je do duboke polarizacije i značajnog podeljenog mišljenja u javnosti o opravdanosti i načinu izvođenja protesta. Važno je naglasiti da najavljene blokade saobraćaja imaju značajan uticaj na svakodnevni život građana. Saobraćajni kolaps u Beogradu, naročito na ključnim raskrsnicama kao što su Mostarska petlja i Gazela, izaziva velike probleme ne samo za vozače i javni prevoz, već i za hitne službe, privredu i turizam. Mnogi građani izražavaju zabrinutost zbog ovih poteškoća, dok s druge strane imaju razumevanje za pravo na protest i izražavanje nezadovoljstva. Medijski izveštaji o protestima se razlikuju u zavisnosti od medijske kuće. Prorežimski mediji uglavnom se fokusiraju na potencijalno nasilje i destabilizaciju koju bi protesti mogli doneti, često ističući navode vlasti i kritikujući organizatore protesta kao nekonstruktivne i čak destruktivne za državu. Nasuprot tome, nezavisni i opozicioni mediji ističu legitimnost zahteva demonstranata, pozivaju na dijalog i kritikuju postupke vlasti koji, kako tvrde, guše slobodu izražavanja i demokratske procese. Društvene mreže su, međutim, postale glavni kanal za širenje informacija među mladima i aktivistima, što je dovelo do velikog broja viralnih objava, video minus snimaka i direktnih uključenja iz samih protesta. Pored političkih i društvenih tenzija, protesti su otvorili prostor i za dublju analizu stanja u srpskom društvu. Mnogi smatraju da ovi događaji ukazuju na rastuće nezadovoljstvo mladih generacija koje se suočavaju sa problemima nezaposlenosti, visokom cenom života i ograničenim perspektivama za budućnost.
Protesti su također signal da deo građana traži veću transparentnost, pravdu i odgovornost vlasti, kao i značajne društvene reforme. Ipak, uprkos svim ovim tenzijama i skandalima, postoji i nada da bi ovi događaji mogli biti početak dijaloga i mogućnost za izgradnju mostova među podeljenim stranama. Važno je da se kroz miran i konstruktivan pristup pronađu rješenja koja će zadovoljiti legitimne zahteve građana i obezbediti stabilnost i prosperitet zemlje. Vidovdanski protesti i blokade u Srbiji 2025 godine stoga predstavljaju složen fenomen u kojem se isprepliću istorijski simbolizam, aktualni politički sukobi, društvene frustracije i šire regionalne i globalne teme. Prateći ove događaje, ključno je ostati informisan iz različitih izvora i sagledati situaciju iz različitih uglova, kako bi se formirao realan i uravnotežen pogled na ono što se dešava. Zapratite naš kanal za još novih vesti.